Lepi Mića delio je budžete u kućanima, te je počeo Zvezdana Slavnića. Njemu je dodelio veliki budžet i otkrio svoje mišljenje o ljubavnom trougu u zadruzi. Tri velika budžeta ću dodam ljudima oko kojih se vrti cela priča i nosi sav teret ovog realitija. Zvezdane Slavniću, od mene veliki budžet, sa mnom si najkorektnijim odnosima, ti i ja smo drugari. Nismo rekli ružno slovo jedno drugom, nemamo uvrede i psovke, prema meni imaš poštovanje. Što se tiče tvog bitisanja, zameram ti mnogo stvari. Ti si adresa na koju treba Ana da se žali. Ja tebi zameram agresiju koju si pokazao, čuveno pečenje. Ja sam ti rekao da zamerke treba da joj kažeš na mirniji način, stvari treba da rešavaš na mirniji način i pokažeš dostojanstvo i u prevari koju si uradio. Ne slažem se sa nijednom vidom agresije, galame i halabuke. Nisi toliko dobro predstavio svoju vezu koliko si odnosano predstavio si je kao da je Bog. Onda sam posle ušao u priču sam sa sobom. Kako neko ko je pričao tako se ponaša sad ovako. Ako je istina sve što si ispričao, najbolje je da ste na ovakvom položaju. Mislim da ne možete više da podnesete i da treba da uđete u mir. Treba da razgovarate. Što se tiče odnosa tebe i Anđele, to je druga priča. Rekao sam da imam osjećaj da su uz nju. Nisi stao kao dečko, ali to si pokazao zadnjih 10 dana kad si ušao u raspravu sa Anom i Zoricom. Samo zbog nje i time si pokazao da ti je stalo do nje, a to tako ranije nije bilo. Tvoja iskrenost bi bila prihvatljivija kad bi odmah rekao šta misliš. Ovdje si za sve za drugare bio oličenje gospodina. Stvari su se izmenjale kad je Ana ušla, ali smatram da bi i dalje većina bila sa tobom. Mislim da si ostao isti prema devojkama i da im nisi rekao ružnu reč. Pa smatram da treba da podele te odnose. One su želele da budu sa tobom i da tebi su se nabacivali i o tebi pričale hvala speve. Anđele, da nije sad sa tobom, verovatno bi bila neka druga. Kriv si za stvari koje si uradio. Sve posle toga ne mogu da te krivim. Govorio je Mića. Slažem se sa tobom. 99% stvari. Hoću da ti se zahvalim što si bio tu u mojim stanjima i rastrojstva i kad nisam razmišljao kako treba. Ne mogu da lažem da nisi uspeo da me smiriš. Ja sam svaki put video tvoju dobru zameru. Nameru, dodao je Slavnić.